koji su etiketirali i stigmatizirali sve one ljude koji propitkuju i kritički promišljaju o nacionalnom programu oporavka i otpornosti, dakle kao ljude sumnjiva domoljublja. A o čemu se zapravo radi? Radi se o tome da zato su gospodin Zvonimir Savić i Grozdana Perić jedini ekonomski stratezi u Republici Hrvatskoj vezano za ekonomske trendove koji čekaju našu Republiku Hrvatsku, kada s druge strane imamo i ekonomski institut u gradu Zagrebu, imamo Hrvatsku udrugu poslodavaca, udruge poduzetnika, neovisne ekonomske analitičare koji govore da ovaj nacionalni program otpornosti i oporavka nije dobar iz razloga što ukoliko ćemo danas financirati ove sve novce u javni sektor, danas već financiramo afere, danas već financiramo klijentelizam i novo uhljebništvo i ne financiramo nikako oporavak hrvatskog gospodarstva. Matematika je tu jednostavna. Svaka kuna uložena u privatni sektor daće 4 kune minimalno povratka, dakle u gospodarstvo, bit će novih zapošljavanja. Jedna kuna ulaganja u privatni sektor, odnosno u javni sektor, znači povrat maksimalno do 1 kune ukoliko se novci efikasno troše, što u Hrvatskoj nije slučaj. Ono što je još dodatna problematika je da se vezano za novce koje će se ulagati u gospodarstvo na razini Europske unije zemlje već mjesecima raspravljaju o posljedicama i mogućim reperkusijama ukoliko se taj novac krivo uloži. Mi evo imamo samo 14 dana do predaje dokumentacije za program za koji već sad vidimo da nije dobar i da će imati ozbiljne posljedice na hrvatsko gospodarstvo. Evo, mi smo ovdje danas došli, dakle, kako bismo izrazili svoju zabrinutost i šaljemo apel vladi, dakle, i svim ekonomskim strategijama koje savjetuju, da uzmu ovo ozbiljno u obzir iz razloga što ukoliko na ovaj način dodatno istisnemo poduzetnike, nećemo onda više imati niti za plaće, nećemo imati niti za mirovine, nećemo imati ni za ove COVID doplatke koje se sada obećavaju u ovoj predizbornoj utakmici. Dakle, ovo je sada šansa, dakle, da pokrenemo hrvatsko gospodarstvo sa novcem iz Europske unije i jedini način je da uložimo u poduzetničke projekte. Vlada apelira na medije. Mislim da je top tema nacionalni plan oporavka i otpornosti. Da je to broj jedan tema trenutno u Hrvatskoj koji se jako malo govori. Jedini zastupnik ovdje koji u nekoliko navrata govori o ovoj temi je Zvonimir Troskot. Ja bih volio da svi počnemo o tome govoriti. Dakle, to su novci s kojima mi ne znamo ko ćemo imati sezone. To su novci s kojima mi ćemo odgovoriti na ovu krizu. Pripremiti naše gospodarstvo za buduće izazove. Ako taj novac krivo uložimo, mi smo kao država gotovi. I ovo, Zvone je počeo presicu, nećemo mjeriti hrvatstvo, nemamo hrvato mjer. Ali stvarno je pitanje, razmišljaju li oni o budućnosti ove zemlje. Ako već ne vole ovu zemlju, a čini se kako se ponašaju da bi se to moglo propitivati, onda ja se nadam da bar vole svoje osobne račune, jer neće biti ni za njihove plaće ako nam propadnu obrtnici, ako nam propadnu poduzetnici, znači neće biti ni za njihove plaće, a neće biti ovo što je Zvone rekao, ni za mirovine, ni za COVID dodatke i sve ostalo. Znači ovo je top tema, ne sada uoči ovih izbora, ovo je top tema idućih godinu dana u Hrvatskoj.